Dimitrovgrad, grad u prolazu iz Jugoslavije u Bugarsku i obrnuto. Ne znamo, što za ovu priču i nije bitno, ko je prvi ovde doneo fudbalsku ili košarkašku loptu. Znamo, međutim, da je Aleksandar Aca Markov, koliko juče, doneo u Dimitrovgrad atletiku, celu atletiku. Mogu vam reći da u Dimitrovgradu, kao i drugim gradovima, postoje talenti za atletiku. Znači, trebalo ih je samo okupiti. Ja sam posle završetka studija zaposlio se ovde, tako da sam tu moju ljubav prema atletici još iz Niša dok sam se bavio dole atletikom preneo na te mlade sportiste. Samo posle godinu dana već su postigli prve rezultate. Svojim entuzijazmom i ljubavlju inficirao je sve oko sebe, pa danas na stadionu koji je fudbalski parče trave uzimaju i mali atletičari. Volim atletiku i treniram evo godinu dana, mnogo je volim i imam vremena i za igru i za učenje. Idem na nekoliko sekcije, matematičku, recitatorsku, folklornu. Volim atletiku i za mene nije to vreme da sedim kući, zato ja dolazim ovde i trčim. Sve je zasnovano na ljubavi i dobroj volji. Tamo je, prošlog leta, i osnovan atletski klub Železničar. Sasvim namerno, baš tako se zove, jer oni koji su u porodici železničara imaju, ako ništa drugo, bar besplatan prevoz železnicom. Šta još imaju atletičari u sada sve više atletskom Dimitrovgradu? Gotovo ništa, osim namere da ovaj prelepi sport afirmišu na pravi način. Predsednik kluba, Dimitar Mitov, šofer Niš Ekspresa, reče da atletike neće biti ako u Dimitrovgradu ne bude i atletskih takmičenja. I tako je klub, letos osnovan, kraje marta ove godine bio više nego sjajan domaćin i organizator kroz prvenstva Srbije. I bit će, kako priča Mitov, koliko sutra i organizator kroz prvenstva Balkana, jer je lociran tako da se sa Balkana baš u Dimitrovgrad strašno brzo stiže. Za sada se u Dimitrovgradu atletika ponajviše trenira. Tako dobro da se baš ovim dečacima i devojčicama pridružila i pristupnicu za Železničar potpisala i Ivana Paunović iz Pirota, i to samo zato jer je u Dimitrovgradu klub i organizovaniji i uspešniji. Pegi Đurova ima tek 13 godina i već je treća pionirka Jugoslavije u skoku u vis. Danas je ona najbolja učenica trenera Markova, a sutra će možda još uspešniji biti već viđeni Igor Kamenov ili Danijela Elenkova, Julija Kamenova, Ivica Ivanov, Nenad Petrov, i rekoše nam da zapamtimo njeno ime, Ivana Stanče. Takav je danas atletski Dimitrovgrad, prepun ljubavi za jedan lepi sport, još ispunjeniji nadanjima da će se na tom putu do sportskog olimpa jednom i uspeti, bez obzira što je sve viđeno više improvizacija iz koje se, kao po nekom pravilu, bar jednom šampion jedan rodi. A ako se to i ne dogodi, ostaće uspomena i priča sa porukom da je vredelo bar pokušati. Ovako su nas 1989. godine videli drugi. Na svu sreću, atletika u Dimitrovgradu nije se završila samo na pokušaju. Već prvi nastup, mesec dana po osnivanju kluba, pokazao je da kraljica sportova u Dimitrovgradu ima budućnost. Marta meseca na regionalnom krosu na bubnju u Nišu osvojene su i prve medalje: Bane Đurov, Nela Kamenov, Dušica Dejanov i Danijela Lenko osvojili su prve medalje za klub. Ubrzo smo postali organizatori značajnih takmičenja. Krajem 1988. u Dimitrovgradu boravi Aleksandar Petrović, naš najuspešniji trener za srednje i duge pruge. Tada je donešena odluka da Dimitrov dobije organizaciju kroz prvenstva Srbije, koje je bilo vrlo, vrlo uspešno organizovano marta meseca 1989. kada su, znači, prvi put osvojene i medalje. Danijela Lenkov je postala prvak Srbije u krosu, a Todorov Dragan je osvojio bronzanu medalju. 1990. godine ženska ekipa atletskog kluba Železničar
Kao pobednik Lige Srbije učestvovala je u kvalifikacijama za popunu Atletske lige Jugoslavije. Takmičenje je održano krajem septembra u Sarajevu, a naš klub bio je pojačan Olgicom Ilić iz Niškog železničara i Jurkom Hristovom iz Sofije. I pored toga što smo do zadnje discipline prvog dana bili u vojstvu, zbog greške u štafeti, diskvalifikovani smo i samim tim izgubili sve nade da se plasiramo u Atletsku ligu Jugoslavije. U to vreme već se izdvaja jedna grupa takmičara od koje su se očekivali ozbiljni rezultati na republičkom nivou. Bili smo pozvani u juniorsku selekciju, znači na pripreme na Paliću i posle tog takmičenja, znači osvojene su već i prve medalje na republičkom takmičenju, to je bila Julija Kamenov, takođe Ivica Ivanov u troskoku, Pegi u skoku vis i Dušica Dejanov u trčanju na prepone. Iz pomenute grupe najbolje rezultate ostvaruje Dušica Dejanov, koja će obeležiti godine koje dolaze najvećim uspesima u istoriji kluba. 93. Dušica Dejanov kao najbolja juniorka u tada u Jugoslaviji, u SR Jugoslaviji, odlazi na Balkansko prvenstvo u Solunu, gde osvaja bronzanu medalju, izgubivši srebro za 4 stotinke, a zlato za 19 stotinke. 3 godine kasnije, posle pobede na državnom prvenstvu na 400 metara prepone i 3. mesta na 400 metara, Dejanova dobija poziv da debituje u seniorskoj reprezentaciji na prvenstvu Balkana u Nišu. Na tom takmičenju Dušica osvojila 2. mesto na 400 prepone i kao članica štafete 4x100 osvojili su bronzanu medalju. 1998. godine pojavljuje se još jedna grupa takmičarki koja će narednih godina beležiti odlične rezultate i osvajati medalje za klub. Pojavljuje se i Tamara Stefanov, višebojka koja dobro i baca koplje, trči prepone, zatim Jelena Nikolov u sprintu i u skokovima Jelena Vladimirov. One na prvenstvu Srbije u Bajinoj Bašti osvajaju u štafeti medalju, Tamara Stefanov u koplju. 2000. na trening dolazi dečak koji će narednih nekoliko godina ostaviti trag u disciplini skoku vis, ne samo u Dimitrovgradu, već i u Srbiji. U naš klub dolazi Đorđe Gogov, koji je najverovatnije učinjen skokovima Topića i ostalih na mitingu. Želi da se bavi disciplinom skoku vis. Vežbamo i posle 2-3 meseca odlazimo na takmičenje u Čačku, gde on na republičkom takmičenju za mlađe pionire osvaja zlatnu medalju. Đorđe Gogov stalno napreduje, pa je ubrzo postalo jasno da može i do državnog rekorda u pionirskoj konkurenciji. Na mitingu u Beogradu skok ka Evropi po prvi put obara pionirski rekord Dragutina Topića od 196 i postavlja novi od 2 metara. U dresu reprezentacije Srbije na juniorskom prvenstvu u Atini naredne godine Đorđe Gogov skače 2:01 i osvaja srebrnu medalju. U to vreme pojavljuje se Ivana Vladimirov, čija osnovna disciplina je bila višeboj. Od tih disciplina najuspešnija je bila u bacanju koplja i u trčanju na 100 prepone, gde je osvojila i bronzanu medalju na seniorskom prvenstvu Srbije. Takođe i u višeboju ima srebrne medalje i na prvenstvu Srbije i na prvenstvu Bugarske, tako da je bila uvršćena na spisku za Balkansko prvenstvo u Krajovi 2004. godine. Na izbornoj skupštini 2004. godine za predsednika izabran Simeon Manov, na čiju inicijativu klub menja naziv u Atletski klub Balkan. Krajem te godine organizovana je još jedna manifestacija koja je u godinama koje dolaze postala tradicionalna. Da bi na neki način proslavili završetak sezone, uspešne sezone, bio je dogovor da sa takmičarima, odnosno sa našim sportskim prijateljima iz Niša, Atletskim klubom Maraton, održimo jednu trku od centra grada do manastirčeta, koju bi smo zamislili da posvetimo gradskoj slavi Dimitrovdan. Tako je i
tada dobila ime trka do današnji dan, Gmitrovdanska trka, i ona staza je bila ista, znači od centra grada pa do porte manastira Sveti Dimitrije. 2009. u Dimitrovgradu se održava prvenstvo Centralne Srbije u planinskom trčanju za sve kategorije, koje je pored dobre organizacije iznedrilo i dve reprezentativke Srbije. Prvi pobednik je bio Goran Čegar iz Apatina za muškarce, a Teodora Krstev za žene. Taj uspeh Teodoru je doveo do toga da učestvuje na Balkanskom prvenstvu za juniorke, a takođe i drugoplasirana Anita Veličkov je bila u sastavu reprezentacije sa Teodorom i one su trčale na prvenstvu Balkana u bugarskom gradu Teteven, gde su osvojile Teodora 12. mesto, a Anita 14. Naredne godine u prvi plan iskače Željko Đigov, koji pobeđuje na prvenstvu Srbije u Dimitrovgradu. Izborio je mesto u reprezentaciji za evropsko prvenstvo u Saparevoj banji u Bugarskoj, gde je u konkurenciji 60-ak takmičara bio 48. Atletski klub Balkan od 2011. godine postaje suorganizator još jednog značajnog takmičenja za mlade. Na preporuku Atletskog saveza Centralne Srbije, klubovi koji nemaju tartan stazu osnivaju ligu pod nazivom Kad nema tartana, dobra je i šljaka. Naš klub je bio jedan od šest gradova koji su organizovali pomenutu ligu. To je bilo takmičenje na kome su učestvovali pioniri iz gradova centralne i istočne Srbije, kao i u naš grad i na našem takmičenju učestvovali su i takmičari iz Bugarske, tako da je na jednom mestu bilo i po 200 mladih iz Srbije i iz Bugarske. Ipak, najznačajnija manifestacija koju organizuje Atletski klub Balkan i po kojoj je Dimitrovgrad postao nadaleko poznat, jeste međunarodni atletski miting skakača Jump. Ovo takmičenje prvi put je organizovano sada već daleke 1995. godine i do sada je imalo 23 izdanja. Naša takmičarka, naša prijateljica Jurka Hristov, dovodi 15-ak skakača iz Sofije, takođe i naš trener Fahrudin Jahić dovodi iz Beograda, i to je bio početak organizovanja džampa u Dimitrovgradu. Prvi pobednik je bio Koco Kostov iz Sofije i Eleonora Miluševa, takođe iz Sofije. Narednih godina miting postaje masovniji i organizovaniji. Sve je više kvalitetnih takmičara koji učestvuju, ali i publike koja dolazi da vidi mnogi reprezentativce Srbije i Bugarske. 98. godine u naš grad je po prvi put gostovao Dragutin Topić na džampu. On je tada bio jedan od najboljih svetskih skakača u vis i on je u Dimitrovgradu preskočio 2.27, što je u tom momentu, znači 98. godine krajem jula, bio treći rezultat u svetu. I po prvi put je na mitingu bilo više od 2000 gledalaca, prosto nije bilo slobodnog mesta na terenu za male sportove. Za 23 godine, koliko postoji međunarodni miting skakača Jump, pored Dragutina Topića, Dimitrovgrad je imao priliku da vidi i mnoga druga velika imena srpske i bugarske atletike, učesnike svetskih prvenstava i olimpijskih igara. Da kažem da je skakala i Mirela Demireva, koja je osvajačica srebrne medalje na zadnjoj olimpijadi. Skakao je Viktor Ninov, dugogodišnji skakač preko 2.30 i učesnik na dva svetska prvenstva i jednu olimpijadu. Takođe, rekord mitinga drži i Leonora Miluševa sa 189. Nikolaj Atanasov drži rekord u skoku dalje sa 8.20. 5.30 je skočio Efremov u skok motkom. Jurka Hristova 6.30 u dalje. Marija Dimitrovu Troskuku 14.18, sa tim rezultatom se ulazi u finale na svim zadnjim takmičenjima u ženskom troskoku. Prošle godine, džamp je po prvi put proširen kroz organizaciju Jump Campa,
u kome su mladi takmičari u skakačkim disciplinama imali prilike da rade sa vrhunskim trenerima i uče najsavremenije tehnike i metode treninga. Ideja je da narednih godina Jump Camp preraste u nešto mnogo veće i značajnije. Imamo i seminar za trenere i takmičenje za sve uzraste. Nadamo se da izgradnjom Jump kompleksa doći će na pripreme skakači iz Srbije i Srbije i susednih zemalja, tako da će naš grad biti centar u ovom delu Balkana za skokove i uopšte za kampove za skakačke discipline. Nemoguće je 30-godišnju istoriju jednog kluba smestiti u 15 minuta. Ovo je bio pokušaj da predstavimo samo deo onoga čime se atletski klub Balkan ponosi. Iako nismo uspeli da spomenemo svakog atletičara koji je zaslužan za pisanje istorije Dimitrovgradske kraljice sportova, svesni smo da je svaki načinjen korak bilo kog našeg člana na treningu ili takmičenju utkan u temelj onoga što atletski klub Balkan danas predstavlja u zemlji i van nje. Ovoga puta skrenut ćemo vam pažnju na neke nove klince koji su budućnost našeg kluba. Andreja Sergijev, Andrija Stojiljković, Milica Stojicev, Marija Stankov, samo su neki od takmičara od kojih očekujemo da nastave tradiciju postizanja dobrih rezultata. Verujemo da će se taj spisak proširiti u godinama koje dolaze. Da li smo bili u pravu, vidjet ćemo za 10 godina, kada ćemo se ponovo okupiti da pričamo o nekim novim junacima koje je iznedrio Atletski klub Balkan.